Na prvom mjestu da se zahvalimo Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima, nimetima, da donesimo salavat na najboljeg i najodabranijeg Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove časne i vrli ashabe i na sve ljude koji slijedi u dobru do kijametskog dana. Ja sam Amer Durmo i javljam se iz Brisela, tačnije sa Atoma, gdje u normalnom periodu ovdje bude i na desetine hiljada posjetilaca. Ali danas, kao što vidite, ovdje je pusto, poneki šetač prođe. Kako javljaju mediji, do danas je zaraženo 3743 osobe, od kojih 88 smrtnih slučajeva, a izliječena je 401 osoba. Vidimo po ovome da virus iz dana u dan sve veći broj inficira ljudi, iako se u Belgiji ljudi striktno pridržavaju uputa. Vlada je također zabranila sva bespotrebna kretanja iz grada u grad i svi koji to čine sankcionisat će. Mi kao bošnjačka zajednica, to je džemat Nur, u stalnom smo kontaktu sa našim džematlijama i hvala Allahu, po mojim saznanjima nema niko inficiran. Vijeće muslimana Belgije je još 13. marta donijelo odluku o obustavi svih džematskih aktivnosti, što su i svi bošnjački džemati širom Belgije sproveli. Ja sam odmah poslije toga krenuo u online mektepsku nastavu i hvala Allahu, odziv naših polaznika mekteba je zaista dobar. Djeca se trude, isto tako oni dobijaju od svojih škola putem aplikacija, znači domaće zadatke koje moraju da urade sa svojim roditeljima, tako ih držimo što dalje od ovih stvarnih vijesti koje se trenutno dešavaju. Apelovao bih na sve ljude, sve gledaoce, pogotovo moje džematlije, da se striktno držimo svih naređenja koja smo dobili, jer ne treba da dižemo paniku, ali ni da banaliziramo, to jest polahko shvatimo trenutnu situaciju. Potrudimo se da iskoristimo ovo slobodno vrijeme sa našim porodicama i činimo što više ibadeta, jer ibadet zaista je kao hidžra u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ibadet koji budemo činili, znači u teškim situacijama, je kao hidžra za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Razmišljajmo mnogo o ovoj trenutnoj situaciji, jer kako neki kažu, ako su ovo ljudi uradili, iako im je izmaklo kontroli, mi smo muslimani, mi doista vjerujemo u šesti imanski šart koji glasi وَبِلْ قَدْرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ مِنَ اللَّهِ تَعَلَى i sve što se zbiva i događa, sve sa Allahom voljom i njegovim određenjima. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.